Premijer Zeničko-Dobojskog kantona Nezir Pivić i predsjedavajući Skupštine Ćazim Huskić uputili su čestitku povodom 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Navode da je 25. novembar jedan od najznačajnijih datuma u prošlosti Bosne i Hercegovine, jer je na ovaj dan 43. godine na prvom zasjedanju Zavnobiha u Mrkonjić gradu potvrđena neophodnost zajedničkog političkog i državnog života ljudi na ovom prostoru, ali i kontinuitet države u granicama u kojima je Bosna i Hercegovina međunarodno priznata 1992. godine. Nedugo nakon međunarodnog priznanja dodaju na Bosnu i Hercegovinu je izvršena agresija, a u odbrani od agresije i borbi za najveće civilizacijske vrijednosti mnoge BH patriote su dale živote. Zato danas odajemo najveću počast šehidima i poginulim borcima, koji su dali živote boreći se pod zastavom Republike Bosne i Hercegovine, a danas odajemo počast i učesnicima Narodno-oslobodilačke borbe koji su također se borili za najveće ljudske vrijednosti, vodu i domovinu, kaže se u čestitki. Navode kako institucije Zeničko-Dobojskog kantona obilježavanjem značajnih datuma iz prošlosti šalju poruku da žrtva patriota nikad neće niti smije biti zaboravljena i da je dužnost institucija i svih nas da baštinimo tekovine borbe za domovinu te vodimo brigu o braniocima i njihovim porodicama, što institucije ovog kantona pokazuju korektnim mjerama i politikama. U institucijama Zeničko-Dobojskog kantona Dan državnosti Bosne i Hercegovine obilježen je polaga Cvijeća na spomen obilježima borcima Noba, šehidima i poginulim borcima te svečanom akademijom u Bosanskom narodnom pozorištu, navodi se u informaciji iz preslužbe kantona.